Amandmani na budžet koje je vladajuća većina u Skupštini grada Banja Luka zatražila da budu usvojeni su nerazumni, a deo njih je i nezakonit, poput pomoći za UKC Srpske. Ovo su poručili na preskonferenciji predstavnici banjalučkog PDP-a. Od 6,5 miliona konvertibilnih maraka, koliko su iznosili amandmani koji su odbornici većine predvođene SNSD-om uložili na budžet grada Banja Luka, 4 miliona maraka je trebalo da se izdvoji za pomoć zdravstvenim radnicima na Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske. Taj amandman bio je kamen spoticanja dvodnevne rasprave u Skupštini grada. Iz PDP-a kažu da amandman nije zakonit jer je klinički centar državna, a ne gradska institucija. Pitaju kako to da osim Banja Luke isto nije traženo ni u jednom drugom gradu ili opštini u Srpskoj. Ne postoji način na koji grad Banja Luka može da isplati direktno stimulacije za radnike UKC-a i za bilo koju drugu zdravstvenu ustanovu. Ovo što oni predlažu jeste jednokratna pomoć u iznosu od 500 maraka. Javili su mi se evo zadnjih dana zaista brojni medicinski radnici, od medicinskih tehničara, medicinskih sestara koji se žale na koeficijent po kojima im se isplaćuje plata i oni se zalažu zato da im se poveća koeficijent. Dok vladajuća većina u Skupštini grada traži sredstva koja se ne mogu obezbijediti, istovremeno odbijaju prijedlog gradonačelnika da Dom zdravlja u Banja Luci iz budžeta dobije 1,2 miliona maraka. Više nego ikada je ponuđeno, a ni to im nije bilo dovoljno. Znači ovdje smo svjesni da se radi zaista o samo onoj osveti koju je spominjao srpski član predsjedništva u izbornoj noći i da to apsolutno nema nikakve veze sa brigom o zdravstvu, brigom o zdravstvenim radnicima i o građanima grada Banja Luke. Samo pominjanje ljekara u okolnostima u kojima se nalazimo čisto je politikanstvo, naglašavaju iz PDP-a. Nadležni se moraju posvetiti stvarnom rješavanju problema o zdravstvu jer je situacija nikad gora. Činjenica je da male plate i loši uslovi rada tjeraju medicinare iz Republike Srpske. Dobio sam podatak, neka me isprave sve kolege i svi ljudi iz institucije ako griješim, odnosno neka me izvedu na pravi put ako sam rekao pogrešno. Blizu jedne trećine zdravstvenih radnika je napustilo Republiku Srpsku. Juče sam čuo jednu rečenicu svoje koleginice koja je ostala bez teksta. Ona kaže, pa radit ćemo bez naknade. Ako se desi neko zlo u smislu pandemije, kao što hoćemo. Ali nemojte da od toga pravimo neko politikanstvo. Znate, postoji problem koji je kulminirao i sad ćemo mi to da riješimo s nekim dodatkom ili jednokratnom pomoći koja ne kažem da ne treba pojedinim ljudima, daleko od toga. Ali to nije rješenje. Iz banjalučkog PDP-a traže jedinstvenost svih institucija, a ne sakrivanje iza pandemije. Zahtijevaju da se ne miješaju republičke i lokalne nadležnosti, već da se poštuju zakonski okviri.